Tokom 2018. godine preko sredstava koje je obezbedio Komesarijat za izbeglice, stambeno je zbrinuto 12 porodica, dok će 8 interno raseljenih porodica iz Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine biti stambeno obezbeđeno naredne godine. Također će 5 porodica sa Kosova i Metohije, zahvaljujući sredstvima Komesarijata, do kraja ove i početkom naredne godine biti stambeno obezbeđeno. Također u saradnji sa humanitarnom nevladinom organizacijom Božur napravili smo dogovor da ta humanitarna nevladina organizacija pomogne sugrađanima koji su dobili seosko domaćinstvo sa još 1200 dolara kako bi to domaćinstvo što bolje doveli u stanje za stanovanje. Inače, to su neki ugovori koje smo započeli u prošloj godini, odnosno u ovoj, a završit ćemo u sledećoj. I naredne godine iz budžeta Gradske opštine Mladenovac biće izdvojena sredstva za najugroženije kategorije stanovnika ove opštine. Sredstva su opredeljena za sledeću godinu i to je u iznosu od 1.075.000. Takođe, Gradska opština svih ovih godina trudi da pomogne u rešavanju egzistencijalnih problema tih naših najugroženijih kategorija. To se vidi i kroz te akcije koje su jednom nedeljno prijem građana, gde predsednik opštine sa svojim saradnicima u nekom realnom vremenu i konkretnim potezima rešava probleme najugroženijih građana. Prema poslednjim podacima, trenutno je u opštini Mladenovac oko 4.500 interno raseljenih lica.